uručiti Oče osvojiti medalje. Idemo, pozdravite u Kunovu, još jače, da se približi mlađe. Do sada i konsultacije oko toga sa trenerom. Jer Petija, iako preskoči 1,96 u trećem, mora potom još jedno da preskoči visinu, sigurno najmanje jedno da bi osvojila zlato, a već je osvajala zlatnu medalju u dvoranskim uslovima. Bilo je to 2013. sa 1,99, prethodno je dva uzastopna srebra, a prva medalja dvoranska još 2005. Takođe se pomerila je lični rekord za 2 cm, bit će na pobedničkom postolju. Naredni skok. Ruth Petija ostaje na 1,96.